Jedna osoba nestala je u vodama Drine kod Bajine Bašte. Prema prvim informacijama sa terena pretpostavlja se da se radi o samoubistvu, ali ta informacija nije zvanično potvrđena. Za nestalom osobom tragaju pripadnici sektora za vanredne situacije. Oni pretražuju i vodu i kopno, angažovan je jedan čamac i 4 pripadnika tima za spasavanje na vodi. Prema nezvaničnim informacijama u pitanju je ženska osoba, za sada nije poznato godište. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.